Uz projekte na Jahorini i Ravna planina nastavlja sa proširenjem turističke ponude. Predstavljen je početak izgradnje prve skijaške dvorane na Balkanu, čija će prva etapa koštati 20 miliona evra, a koja će se prostirati na 16.000 metara kvadratnih. To će skijašima na Ravnoj planini omogućiti nesmetano skijanje tokom cijele godine. Rok za izgradnju dvorane je 5 godina. Imam namjeru da kompletiramo ovo skijalište, odnosno izletište, da ski dvorana ne bude samo skijaški cilj, nego zamislite ako je ljetna sezona pa imamo skijanje, znači mi ćemo obogatiti i tu ljetnu sezonu, povezat ćemo da imamo i jedno i drugo. Dodatni sadržaj turističke ponude opštine Pale, sama činjenica da će taj projekat koštati najmanje 20 miliona eura u nekoj prvoj fazi etape čija će izgradnja trajati najmanje 3 do 5 godina, govori o vrijednosti tog projekta. Ali na taj način će biti sigurno upotpunjena u potpunosti turistička ponuda ovog dijela. Ubjeđen sam da će radi 365 dana godišnje i ubjeđen sam da će nakon ove današnje zvanične prezentacije da ćemo bez problema da dođemo do zainteresovanih finansijera koji će biti spremni da budu partneri gospodinu Golenu.